Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić sastao se sa ministarkom unutrašnjih poslova Savezne Republike Nemačke Nancy Faeser, sa kojim je razgovarao nastavku saradnje u oblasti unutrašnjih poslova. Ministri Gašić i Faeser su razgovarali o suzbijanju iregularnih migracija na zapadno-balkanskoj ruti, kao i o borbi protiv kriminala u vezi sa krijumčarenjem ljudi i zaštiti granica. Kako su konstatovali, saradnja između dva ministarstva je veoma dobra, kao i da postoji prostor za njeno dalje unapređenje u narednom periodu.